Evo, naši domaćini su tu, ali posebnu toplu dobrodošlicu poželjet ćemo joj na ovu binu. Ovo kulturno-umjetničko društvo osnovano je 2014. godine u svrhu očuvanja i promicanja glazbeno-plesnog folklora Zadra, Zadarske županije i cijele Hrvatske kao važnog dijela naše uže i šire kulturne baštine. Kulturno-umjetničko društvo u okviru svog programa izvodi pjesme te izvorne i koreografirane plesove Zadra, Zadarske županije i drugih područja Jadranske plesne zone. Rade pod vodstvom licenciranog umjetničkog voditelja Ivana Baričića, asistenta voditelja Miroslava Cindorija te glazbenog voditelja Ivice Kinde, ali surađuju i s drugim etnomuzikologima i etnokoreolozima Jadranske plesne zone. Rade i na obnovi nošnje, te su izradili 11 zadarskih svečanih ženskih pučkih nošnji prema replikama koje je udruga stanaraca izradila prema originalnom muzejskom primjerku koji se čuva u etnološkom odjelu Narodnog muzeja Zadar. Kulturno-umjetničko društvo ima u planu nastupati u Zadru i Zadarskoj županiji te uspostaviti kvalitetnu suradnju s kudovima ne samo u županiji već i u cijeloj Hrvatskoj inozemstvu, promovirajući prvenstveno glazbeno-plesni folklor Zadra i Zadarske županije. Evo, mladi su, što se tiče osnutka, večeras će nam izvjeti pjesmu Liperi su Zadarke divojke i Zadarski tanac uz pjesmu Lipšega tanca. Dame i gospodo, kulturno-umjetničko društvo Zadarski tanac, izvolite. Mi, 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 mi